Na Fakultetu muzičke umjetnosti završila odsek za etnomuzikologiju. Između ostalog imala sam predmet tradicionalno narodno pevanje i kroz to sam zavolila našu narodnu muziku i nastavila sam time da se bavim. Hvala Mileni na pomoći o našem trećem srpskom muzičkom ustanku, pa da čujemo grupu Milena Adamović i grupe. Rekli smo grupa Milena Adamović, to jeste grupa Milena Adamović, ali je to grupa pri kulturno-umetničkom društvu Nikola. Proći, vidjet će me mama sa nova dućana, pa će ona reći, gdje ćeš mangupčino ti.